Tužilaštvo Bosne i Hercegovine izbjegava procesuiranje kompliciranih predmeta ratnih zločina u kojima su osumnjičeni visoko rangirani počinioci. Umjesto toga, tužilaštvo je, kako se navodi u izvještaju OSCE-a, fokusirano na jednostavnije predmete kako bi statistički imali bolje rezultate. S druge strane, državno tužilaštvo tvrdi ovaj izvještaj je revanšizam šefa misije OSCE-a i udar na institucije države Bosne i Hercegovine. U izvještaju čiji je autor britanska sutkinja Joanna Corner navodi se da je glavni tužilac opsjednut nastojanjem da ostvari povoljne rezultate u statističkom smislu, zbog čega je svoju pažnju usmjeravao na jednostavnije predmete na uštrb procesuiranja visoko rangiranih počinilaca. Glavni tužilac je iskazao stav da se sudije žale jer ih oni zatrpavaju poslom te da pogrešno primjenjuju zakon. Dodala je da situacija u kojoj se nalazi tužilaštvo Bosne i Hercegovine zahtjeva posebnu analizu. I tužilaštvo i sud su pretrpjeli štetu zbog toga što se tretiraju kao političke boksačke vreće. Tužilaštvo trpi i zbog unutrašnjih razmirica i zbog rukovodstva koje je u najmanju ruku neadekvatno. Iz tužilaštva Bosne i Hercegovine navode kako ova analiza predstavlja udar na pravosudne institucije Bosne i Hercegovine. Ovo je vjerojatno rezultat revanšizma i osobnih frustracija šefa misije zbog toga što je pokušao vršiti izravan upliv u određene predmete tužiteljstva BiH kod određenih tužitelja tražeći nesmetan pristup svim predmetima što je protivno svim zakonskim propisima u Bosni i Hercegovini, a i zbog činjenice da je svojim ponašanjem doveo do toga da bude obuhvaćen određenim istražnim radnjama u predmetu istrage za ometanje rada pravosuđa u predmetu Radončić i drugi. S druge strane, šef misije OSCE-a Bosne i Hercegovine smatra da nije pitanje nekog rata i sukoba između institucija. Ja sam ipak uvjeren, ako pročitaju tu analizu i ako poštuju konkretne i praktične preporuke na kraju te analize, da će zaključiti da nije to pitanje nekog rata ili sukoba između tih institucija. Kad predsjednik VSTV-a Tegeltija je čak i potvrdio prije nekoliko minuta, znači prije 2 sata, da imamo i puno podršku VSTV-a. Misija OSCE-a u Bosni i Hercegovini od 1996. godine prati vođenje sudskih postupaka u predmetima ratnih zločina pred domaćim sudovima, a u okviru svog mandata koji joj je povjeren Dejtonskim mirovnim sporazumom. Osim toga, misija OSCE-a je organizovala obuke te realizovala druge aktivnosti usmjerene na jačanje kapaciteta i usavršavanje osoblja sudova i tužilaštva. Rad je finansiran iz budžeta OSCE-a kao i dodatnim sredstvima Europske unije i drugih zemalja.